Rad Ministarstva administracije lokalne samouprave u godini na izmaku pohvalio je najpre premijer Kosova Isa Mustafa koji je prisustvovao prijemu. Ja smatram da je ovo ministarstvo odradilo izvanredan posao. Postavilo je jako dobru osnovu izgradnje lokalne samouprave. Zahvaljujem im se i čestitam i ministru i gradonačelnicima. Tokom 2015. godine Ministarstvo administracije pružalo je podršku opštinama u ispunjavanju njihovih obaveza, rekao je na prijemu resorni ministar Ljubomir Marić. Za ubuduće pripremljena je desetogodišnja strategija rada i akcioni plan. Pet glavnih poglavlja, prema rečima ministra Marića, imaju za cilj stvaranje uslova za lokalni i ekonomski razvoj, efikasnu administraciju, održivo partnerstvo sa građanima i jačanje lokalne demokratije. Bez ulaganja u lokalnu samoupravu, u infrastrukturu, nemoguće je očekivati da neki investitor dođe. Mi moramo da se okrenemo investicijama, malim i srednjim preduzećima, jer jedino tako ćemo moći da otvorimo radna mjesta i zbog toga ćemo sigurno usko sarađivati sa lokalnom samoupravom da pomognemo jačanju svih segmenata stručnosti lokalne samouprave. Ministar je pozvao i civilni sektor da pomogne u jačanju razvoja lokalnih samouprava, a za medije je imao posebno obećanje. Možda primjedba meni da nisam bio dovoljno prisutan u medijima, mi ćemo to promijeniti, sigurno ću ja već u narednom periodu mnogo više da izlazim i da objašnjavam naš rad. Prijemu povodom sumiranja rezultata rada Ministarstva administracije lokalne samouprave prisustvovali su i zamenik premijera Kosova Branimir Stojanović, kao i gradonačelnici opština, predstavnici međunarodne zajednice, civilnog sektora i medija.